Na teritoriji Vojvodine za proteklih mesec dana registrovano je oko 10.500 slučajeva zaraznih bolesti koje podležu obaveznom prijavljivanju. I dalje je najviše respiratornih infekcija. U strukturi zaraznih bolesti respiratorne infekcije nam predstavljaju vodeću patologiju i u proteklih mesec dana je prijavljeno ukupno 9.631 obolela osoba. Sa dijagnozom streptokokom tonzilu i faringitisa obolelo je skoro 80% obolelih osoba. Registrovano je obolevanje od varičele. Obolele su skoro 1600 osoba, to je dva puta više nego u prethodnom izveštenom periodu, tako da ulazimo kada je u pitanju varičela u taj nekakav epidemijski period. Od zapaljenja pluća je obolelo 430 osoba, infektivne mononukleoze 43, od tuberkuloze 21 osoba. Virus gripa još nije toliko aktivan, pokazuju podaci Instituta za javno zdravlje. Kada je u pitanju gripa, nemamo vam ništa novoga reći. Sentinelnim nadzorom nad gripom registruje se niska aktivnost virusa gripa i stabilan taj trend incidence koji je na nivou koji je uobičajen za vanepidemijski period. Ovu priliku uvek koristimo da preko vas pozovemo naše sugrađane da se vakcinišu protiv gripe, jer je upravo ovaj period idealan za vakcinaciju, zbog toga što je za stvaranje imuniteta nakon vakcinacije potrebno nekih 2 do 3 nedelje. Vakcinacija protiv gripa prvenstveno se predlaže osobama sa hroničnim poremećajima plućnog i kardiovaskularnog sistema, metaboličkim poremećajima, uključujući i šećernu bolest, kao i hroničnim bolestima bubrega ili oslabljenim imunitetom. Vakcinacija se predlaže i osobama starijim od 65 godina, kao i osobama smeštenim u ustanovama socijalne zaštite.